tako Vujo daje signal i podršku 5.8. subota, tradicija na vlasti se vraća, eno njegove Afrike, ovo je malo starija Afrika, ima i mladu Afriku, juče je pobjedila. Ali Mujo dolazi sa sultanom kod Adisa Sedića Džanga ako Bogda. 14. se vidimo, čeka ga ne poraži dugotraženi Ruško od Hometa iz Ize, ide i Ođama, Eska Muši, čeka ga Jablan od Adisa Sedića Džanga. Juče je slavio i Nusre Šido sa svojim Jablanom, jel tako Nusrete? Boga mi Nusrete, dobro nam došao, vratio se Nusret ponovo koridašima, bio je malo odustao, kupio Jablana i juče pobjedio, uključio na stadionu. Posle borbe, jel tako Dženo, Edhi Tukić sa svojim Medenim, Jarne Skuba sa svojim Zečom. Dobar, dobro uhanju, dobro iza nas spremamo. Evo i Dadija, i Dadija juče slavio, tako Dadija. Tukiću! Beži Dajo, beži Dajo. Dajo! Na sve strane kamere! Diži! Kaže Mirza, neće puta njegov, neće! Piše Malfiki, pazite se Ivo Iliću, čuvaj se! Pazite se tu! Ali kaže Adi Sejdi Džango, dolaze mi u goste i Haso Begzadić sa golubom, čuva Dine Ramljaka.